Ugovor o izgradnji faze 2 tunela Vijenac između javnog preduzeća Autoceste Federacije i BH konzorcija potpisan je u Zenici. Posao su dobile domaće firme, BH konzorciji, kojeg čine Euroasfalt i ŽGP Sarajevo. Stići iz Sarajeva do Zenice za pola sata trenutno se čini nemogućim, a za godinu dana postaće stvarnost. Sumnjali smo u domaće kompanije i našu pamet, pa su umjesto njih poslove dobijale strane firme. Zahvaljujući tim firmama, SCT-u i Primorju, izgradnja tunela Vijenac bila je upitna. Domaće firme, kada je bilo najteže, bile su svjetlo na kraju tunela. Imali smo priliku da vidimo koliko su te slovenačke firme pokušale da prevare domaće izvođače i da im ne isplate ono što su oni pošteno zaradili na tom tunelu. Ali opet, zahvaljujući javnom preduzeću Autoceste, njihovim majestralnim potezima, te garancije za dobro izvršene radove su zadržane i domaće kompanije su namirene u cijenosti. Po procedurama Svjetske razvojne i Evropske investicijske banke, kompanije koje apliciraju na tender moraju zadovoljavati kriterije u pogledu opreme i prometa. Naše firme to nemaju, ali su zahvaljujući loše obavljenom poslu stranih firmi i svom zalaganju ti kriteriji sniženi. Izgradnja najdužeg tunela u Bosni i Hercegovini, najmodernijeg i najsigurnijeg tunela u regionu, doprinijela je da naše firme dobiju barem neke reference. Jer smo na kraju krajeva dokazali prvo sebi, a onda i međunarodnoj javnosti da smo mi spremni da ovu našu lijepu domovinu i proizvodno gradimo i činimo je boljim mjestom za život. Ovo nisu jedini radovi koji se rade. Mislim da treba reći da u ovoj godini u Bosni i Hercegovini će se raditi na jugu i na sjeveru dijelovi koridora 5C i da, evo, ako je milijarda u posljednjih 20 mjeseci, u ovoj godini je, ako se ne varam, ugovoreno više od 500 miliona poslova i sasvim izvjesno gro tih poslova, evo, prelazi i rade domaće kompanije. Vrijednost radova druge faze izgradnje je više od 47 miliona maraka, a bit će angažovano 700 radnika. Nije sve tako crno, niti daleko, samo ako smo spremni kopati dublje.